je bio strelac Misimović, 1-1. 23. gol Zvijezdana Misimovića za reprezentaciju. Isto poslije kornera, kada je Korkš iz odlične situacije poslao loptu pored gola. Džeko ulazi u kazneni prostor. Džeko za Ibiševića. Ima li gola? Ima! Pjanić, šansa 3-1. Misimović je sada najbolji strelac reprezentacije Bosne i Hercegovine. I Dospahić. Dobra ova lopta za Džeku. 2 protiv 4. Ići će sam Džeko. Džeko ide sam, sjajno! Bravo Mazda! Kakav je to igrač? Slobodan udarac za Zvijezdana Misimovića. Misimović, dobar centar, šuteva, prilika, gol! Gol, gol, gol! Gol! 1-0 vodi Bosna i Hercegovina na Bilinom polju. Gol! Zviezdan Misimović uzeo zalet, Misimović, prilika da vidimo! Gol! Gol! Vedad Ibišević! 2-0! 2-0, ipak smo pogodili sada, iako je to izgledalo vrlo zabrinjavajuće nakon šuta Misimovića s bijele tačke, ali Vedad Ibišević je pratio to i lopta završila u mreži. 2-0! Kakva sada situacija za naše momke, za BH Zmajeve se otvara u ovoj utakmici. Grci su, evo to je sjajan podatak od Evropskog prvenstva 2004. kada su osvojili titulu pa do sada Evo Miralema Pjanića. Kod ovog rezultata mislim da Sušić neće uvoditi Pjanića, da vidimo sada centaršut, prega, gol! Edin Džeko! Edin Džeko, 7. gol u kvalifikacijama, 3-0! 3-0, ovo je sada rapsodija BH Zmajeva na Bilinom polju. Kakva noć u Zenici, poštovani gledatelji, svi su na nogama, sve se trese od ispod nas i nek se trese, nek se pjeva jer ovo je igra koja je dostojna Brazila, dostojna plasmana na Mundijal. Za Harisa, Haris, za Džeku, Džeko, stativa! Pa da li je moguće? Stativa, Mujdža, ma evo ga sad će Pjanić, nova šansa i brani Vanis, pa ljudi moji, da li je ovo moguće? Da li je ovo moguće da lopta još nije ušla u gol? Pa šta je ovo? Pjanić, ajmo Mire, Pjanić, ma bombe! Mujdža, nova šansa, pa gol, Lulić, Mensur, u 16-tercu je Vedo, Medunjanin, čekamo jednu njegovu bombu, Karetu, Lulić, nova,
gol! 2:0! 2:0! Medunjanin! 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 Pa šta reče Marijan pre 5 minuta? Oho, sarajevski šmekeru! 3:0! 3:0 za BiH! 5. gol za reprezentaciju Harisa Medunjanina. Pa rekao u onoj situaciji, ma taj dečko ima meraklijski šut. Ma videli ste ovo. Hare. Oho, sa kraja na kraj baš čaršije. U 90 sine. Pa rekli da će da se vrate paša, ko zna. Višća. Novi prodor čeka tamo i... E sad! I gol! 4:0! Ma Pape više nema potrebe da skače. 4:0, ali vidjeli ste koga svi grle, poštovani gledalci. Edina Višću. Svi po 3. Džeko, Diamantu, 5:0! Sad ću da razbijem ovo staklo. Ma ja šta radi? Ma ja šta, sine? Mora i Dijamant da prosjaji na ovoj utakmici. Vanin su, dragi. Vanin su, pa ne možeš odbraniti, Jarane. Džeki još ima nade za nas. Ajmo po drugi. Ništa. Spahić. Višća. Završio je Pape s izmenama. Jedno je napravio Kozak. Biće ovdje dobre nadoknade. Bosanci, pa da li je moguće? Da li je moguće? Otvorilo se! Izete! Klanjam ti se, Izete! 2:1! Šuto Vedad Ibišević sprečio da uđe. Neverovatno da svaki golman briljira protiv nas. Pa setite se i latvijskog golmana u prvom poluvremenu. Sve je skidao, neverovatno. Idemo, još ima vremena. Sad kad Džeko dobije loptu, sljedeći put bit će gol. Vedatore, ljubavi, oko plavo, ma kakav terminator, Vedator, 1:0 za BiH, Vedatore, Bosna i Hercegovina vodi 1:0, 20. gol za reprezentaciju, ljubite majka. Vedator, pravo oko i Višević. 1:0. E sad skačite
i Hercegovina je u Brazilu. San je ispunjen. San je ispunjen. San je ispunjen. San je ispunjen. Ajmo! Ajmo! Još malo! Brazil! Brazil! Dolazimo! Kraj! U Brazilu smo! U Brazilu smo! U Brazilu smo! Bosna i Hercegovina je u Brazilu! To je to! Za ovo smo živeli! Bosna i Hercegovina je u Brazilu! Zmajevi su na svetskom prvenstvu! Tako je, Vedo! To je to! U Brazilu smo! Ispisali smo istoriju! To je to! Odora! Mesto u našem studiju! Pozdravlja vas svaki! U Brazilu smo! We haven't picture. We have audio. Audio is okay, but we haven't camera. Dolaze igrači, dajte nam sliku. Dajte nam sliku. Dolaze igrači, dajte nam sliku.